Dojela. Vojo Škrbić. Jesmo i u paru, nož, a? A Ljubane! Ljubane! Ljuban Škrbića, Zmaj od Milije Hrvačića. Ljubo! Ljubo! Ljubo!
jedan aplauz! Oba dobra. Zmaj Mlije, Hrvačića, Ljuban, Mlađe, Škrević. Ljubani!
Jesse Zemo. Četrnaest minuta. Thank you.
20 minuta. Da.
22 minute. Good morning.
Zmaj, Buje, Hrvačića, Ljuban, Mlađe, Škrića, oba dobro. Prošlo 25. 29. minuta.